Poštovane kolege, tradicionalnu dodjelu nagrada profesorima za razvoj naučno-istraživačkog, stručnog i umjetničkog rada, koju na kraju svake godine organizujemo na svečanoj sjednici Senata, kada i zajednički sumiramo naše ostvarene rezultate, nažalost ovog puta organizujemo u specifičnim okolnostima svjetske epidemiološke krize. Suočeni sa izazovima kompletne reorganizacije nastave u uslovima pandemije COVID-19, pokazali smo na djelu našu profesionalnost, stručnost i humanost. Restriktivne uslove mnogi su iskoristili za unapređenje nastavnih i mentorskih aktivnosti, za pisanje naučnih radova i novih projekata, za intenzivnu online interakciju sa studentima. Zahvaljujući udruženim naporima i prilagođenim modalitetima rada, obezbijedili smo kontinuitet i kvalitet nastavnog procesa, naučno-istraživačkog rada i međunarodne saradnje. Shodno skromnoj prilici, posjetit ćemo se ukratko i na najznačajnije ostvarenja našeg univerziteta u godini u kojoj smo obilježili 46 godina nastavnog, obrazovnog, naučno-istraživačkog i umjetničkog stvaralaštva. Broj citata naših naučnika na Google Scholaru trenutno iznosi preko 140.000, što predstavlja porast za skoro 7 puta u odnosu na početak kampanje povećanja vidljivosti naučno-istraživačke aktivnosti koje smo započeli prije 3 godine. Univerzitet Crne Gore u prethodne 3 godine uzeo učešće u velikom broju projekata, čija vrijednost iznosi skoro 10 miliona eura, obezbijeđenih uglavnom iz međunarodnih fondova, što čini skoro 10% ukupnog budžeta Univerziteta Crne Gore. U ovoj godini smo samo iz programa Erasmus+, zahvaljujući uspješnim projektnim aplikacijama, dobili preko 1 milion eura novih sredstava. Univerzitet Crne Gore se ove godine uspješno pozicionirao i među najbolje svjetske univerzitete prema renomiranom Times Higher Education rangiranju, i to u kategoriji najbolji mladi univerziteti do 50 godina, gdje smo svrstani od 350 do 400 najboljih univerziteta u svijetu. Zahvaljujući zapaženim rezultatima naših naučnika i uspješnom međunarodnom pozicioniranju, Univerzitetu Crne Gore je dodijeljen i logo izvrsnosti u istraživanju, prestižno priznanje od strane Europske komisije kao potvrda kvaliteta i kontinuiranosti našeg naučno-istraživačkog rada. Usvojili smo i politiku za otvoreni pristup istraživačkoj infrastrukturi na Univerzitetu Crne Gore. Prvi takav dokument usvojen na visokoškolskim ustanovama u regionu, potvrđujući dominantnu usmjerenost Univerziteta Crne Gore ka naučnoj izvrsnosti. Jučer smo usvojili veoma značajan strateški dokument, Strategiju internacionalizacije Univerziteta Crne Gore za period 2021. do 2026. godina, koji predstavlja akademsku agendu i funkcionalni okvir za povećanje međunarodne obrazovne, naučno-umjetničko istraživačke vidljivosti i prepoznatljivosti našeg univerziteta. Ove godine smo osnovali doktorsku školu na Univerzitetu Crne Gore i u okviru nje aplicirali za akreditaciju prvog studijskog programa na engleskom jeziku iz interdisciplinarne oblasti održivi razvoj, čime smo napravili značajan korak ka internacionalizaciji doktorskih istraživanja. Izrada strategije internacionalizacije i akreditacije prvog studijskog programa na engleskom jeziku se ostvaruje kroz podršku 2 Erasmus Plus projekta sa akronimima ISP i MARC, kojim koordinira Rektorat Univerziteta Crne Gore. Ostvareni rezultati i preduzete aktivnosti su potvrda naučne izvrsnosti i konkurentnosti naše akademske zajednice, kao i kontinuirane posvećenosti Univerziteta Crne Gore ka kreiranju posticajnih mjera i mehanizama koji doprinose razvoju međunarodnoj afirmaciji crnogorske naučne misli, poput nagrađivanja zaposlenih za izuzetne naučno-istraživačke i projektne rezultate, za što smo u ovoj godini izdvojili preko 400.000 eura. Uvažene kolege, uprkos poteškoćama i ograničenjima izazvanim pandemijom koronavirusa, i u ovoj godini je posvećeni rad naših naučnika i istraživača višestruko prepoznat kroz progresivno pozicioniranje na svjetskim rang listama, rastuću citiranost i publicistiku i uspješno realizovane međunarodne projekte i online konferencije. Posebno mi je zadovoljstvo što sam danas u prilici da se direktno zahvalim istaknutim pojedincima koji su požrtvovanim radom i izuzetnim rezultatima zaslužili da budu birani među najbolje,
kao nosioci ovogodišnjih plaketa i priznanja za postignute rezultate u razvoju naučno-istraživačkog i umjetničko-istraživačkog rada i međunarodnom pozicioniranju univerziteta. Čestitam vam u svoje lično ime i u ime Univerziteta Crne Gore u želju da vas ovo priznanje obaveže na još bolje rezultate i motiviše na još veće akademske uspjehe u narednom periodu.